Poštovani gledaoci, dobroveče. Na početku dnevnika, vijesti dana. Koalicija SNSD, DNS i SP odlučno da afirmiše i zaštiti sve institucije u Srpskoj. Igor Radojičić napustio poslanički klub, ali ostaje u SNSD-u. Opozicija pokreće inicijativu za posebnu sjednicu parlamenta Srpske. U Sarajevu još jedan napad na turistu. U ugostiteljskom objektu napadnut Amerikanac. U Beogradu počelo suđenje za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije. Južna Koreja, izolovano 680 ljudi zbog virusa MERS. Sutra sunčano i toplo. Koalicija SNSD, DNS, SP odlučna je da afirmiše i zaštiti sve institucije u Republici Srpskoj. Zaključeno je na današnjem sastanku predstavnika ovih političkih partija. Sastanku su prisustvovali predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, međunarodni sekretar ove partije Željka Cvijanović, šef poslaničkog kluba SNSD-a u parlamentu Srpske Radovan Višković, predsjednik socijalističke partije Petar Đokić, šef poslaničkog kluba ove partije u parlamentu Srpske Slobodan Protić, predsjednik DNS-a Marko Pavić, šef kluba poslanika DNS-a u Narodnoj skupštini Spomenka Stevanović i predsjednik Srpske radikalne stranke Dragan Đuđević. Koalicija SNSD, SP i DNS je čvrsta i tako će ostati i u budućnosti, poručila su trojice stranačkih lidera na, kako rekoše, redovnom sedmičnom sastanku. Tri stranke odlučne su da afirmišu i zaštite sve institucije u Republici Srpskoj. Kažu da je koalicija ovih političkih partija stabilna i odlučna da se bori za stabilnost i jačanje Srpske u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Dakle, ono što se zove opozicija u Republici Srpskoj je izdajnička falanga gore na nivou Bosne i Hercegovine. Oni rade u interesu izdaje nacionalnih interesa Republike Srpske i njene pozicije, bez obzira koliko se on trudili da o tome govore, jer ih znamo iz perioda kada su masovno prenosili nadležnost na nivo Bosne i Hercegovine i tada su govorili da se bore za Republiku Srpsku, što naravno nije tačno. Bosna i Hercegovina, Dejtonski sporazum, nije ni predviđena kao država, jer nije imala ni policiju, nema ni vojsku, nema ni sudstvo, nema ni fiskalni sistem. Bosna i Hercegovina je predviđena kao savez nekih država koji su već tada koncipiran. Naš budući rad je raditi na tome da se ovlaštenja Republike Srpske ne prenose, da se čuva Dejtonski mirovni sporazum, da nam uzor budu zemlje koje su 50 i više godina borile se za svoju državnost i izborile se za to. Petar Đokić priznao je ipak da ima nekih problema, ali to se kaže odnosi na one već redovne. Da vam kažem, kad sam ja rekao tegobe, mi ništa ne prikrivamo od bilo koga, mi o tome govorimo. Ako smo mi ušli u ovaj politički koncept, računajući da će biti 44 poslanika na početku ovoga mandata sa koalicijnim partnerom DNS-a koji sada pravi određene probleme samom DNS-u, mi smo to pitanje analizirali. Prema tome, smatram da je to tegoba, možda vam ta izraz previše izgleda onako preoštro intoniran, pa da to. Predsjednik je za nas imao danas kratko, jasno pitanje da li mi ostajemo u skupštinskoj većini zajedno sa ove tri političke stranke. Naravno, mi smo to potvrdili. I činjenica da ono što smo mi svjedoci, i meni je drago prije svega da je Srpska demokratska stranka ponovno se ujedinila sa gospodinom Čavićem, gospodinom Šukalov, jer svjedoci smo da su oni prije neki deseta godina zajedno bili u jednoj političkoj stranci i nemam ništa naravno protiv toga, ali zaista nam nije želja da čine sve da bi razgradili institucije Republike Srpske. Lider SNSD-a po ko zna koji put poručuje da aktuelna koalicija ima apsolutnu većinu u Narodnoj skupštini i onima koji tvrde suprotno postavi ultimatum. Evo ovako, bit će ovdje do pet. Ako vam donese 44 potpisa, imenovaću njihovog mandatara. Ako ne donese, nemojte me više zafrkavati. Zaista neozbiljno na ovaj način svaki dan davati neke ocjene i pocjene. Izvolite, pa ako ne donesu, nemojte me više ni pitati, zato zaista je degutantno u svakom pogledu. Peti čekam, mogu čak i čekati još peti čekati. Eto. Dodik odbija pomisao da se bavi, kako kaže, tračevima i žutom štampom, aludirajući na većinu u Skupštini. Izvjesno je, kaže, da će sastanci poput današnjeg biti praksa i u narednom periodu. Poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Igor Radojičić konačno je prelomio i nakon duže pauze presavio tabak i napustio klub SNSD-a u Republičkom parlamentu. Potvrdio je da ima problema sa nekim članovima svoje stranke, te da se pokušava isprovocirati situacija da ode iz SNSD-a i bude za sve optužen.
Napustio je klub SNSD-a u Republičkom parlamentu i zapalio je onako uzavrelu političku situaciju u Srpskoj. Igor Radojčić po prvi put stao je pred kamere i potvrdio da ima problema s nekim članovima svoje stranke, te da se pokušava isprovocirati situacija da ode iz SNSD-a i da bude za sve optužen. Međutim, takav scenario neće se desiti. Već mjesecima i godinama da se dešavaju određene promjene. Na saboru SNSD-a sam govorio o tome i imate priliku na internetu da vidite moj govor integralno. I zato sam dobio podršku delegata. 14 puta je bio aplauz na tom govoru. Umjesto toga iz SNSD-a u zadnjim sedmicama i mjesecima doživljavam stalno diskvalifikacije, spletke i podvale. Pokušava se isprovocirati situacija da Igor Radojičić napusti SNSD i da onda bude kriv za sve. Igor Radojičić nije napustio SNSD, a neka neki iz vrha SNSD-a odgovore zašto to i zbog čega rade i protiv Igora Radojičića i protiv interesa SNSD-a i Republike Srpske. Kazao je i da ne radi ništa sa opozicijom, ne dogovara se s njima i nigdje nije prešao. Dakle, ne radim ništa s opozicijom, ne dogovaram s njima i nisam nigdje prešao. Ali imam problema sa svojima i neka odgovore ljudi sa vrlo sumnjivim moralnim kvalitetima zašto nešto radim. Hvala lijepo. Da li ćete napustiti klub? Hvala. Da li će Radojičić biti tas na vagi koji će biti inicijator promjene skupštinske većine, predsjednik Srpske i stranački mu šef Milorad Dodik ne želi da licitira. Kaže da je Radojičić u stranci kojom rukovodi imao status kao malo ko i da sumnja da bi takav tretman mogao sam sebi da obezbijedi. I njegovo položaj i mjesto bilo da 8 godina, odnosno više godina, je bio predsjednik Narodne skupštine u ime SNSD-a. Čovjek je bio potpredsjednik i još uvijek je formalno tako SNSD-a. I mislim da su to značajnije stanovišta društvene moći, pozicije nego što bi bilo eventualno neki klub. Ali to je njihov izbor. Znate, nekada se ljudi razočaraju zbog ovog ili onog. Ja sam potpuno uvjeren da je Igor Radojičić nije u pravu ovo što je. Ali isto tako mogu da razumijem i da shvatim njegovu poziciju i njegovu želju. Kaže da će poštovati svaku Radojičićevu odluku, te da mu je žao što postoje određeni problemi koji su pokušavali da riješe. Lider SNSD-a je rekao da je bilo planirano da Radojičić bude uključen u rad institucija BiH ili da bude gradonačelnik Banja Luke, a razmatrana je i mogućnost da bude direktor nekog velikog preduzeća. Dodik tvrdi da više nijedan poslanik SNSD-a neće izaći iz kluba poslanika. Dakle, ja znam da je to ovako zanimljiva i izazovna tema. Ali vjerujte da nakon 7 dana intenzivnog pisanja i bavljenja ovim nećete ništa naći drugo osim ovog što sam vam ja rekao. Igor Radojičić jeste napisao SMS da nije u klubu, ali ostao je SNSD-u. Igor je nuđeno da bude predsjednik kluba, on je smatrao da treba jedno vrijeme da se odmori od svega. Ta priča je bila, a sad... Ovo da li ja sad, mislim, zaista je nekorektno da pričam i ovoliko o gospodinu Radojičiću. Nadam se da ćete izvući sve najbolje što sam rekao, ne, ja nisam ni rekao ništa loše. Ali o tim nekim detaljima koje se interesuju, to je zaista izvan opsega onog što ja mogu da utvrdim. Mogu da ima svoje mišljenje, ali vjerujte, to nije za javnost. Nezvanično po skupštinskom holu tokom dana kružila informacija da nijedna strana nema većinu u Republičkom parlamentu i da je još uvijek upitan dalji pravac djelovanja dva narodna poslanika. Kojem taboru će se oni prikloniti, da li će koalicija okupljena oko SNSD-a ili pak Savez za promjene imati većinu, bit će jasnije na prvom narednom zasjedanju Narodne skupštine Republike Srpske. Opozicione stranke iz Republike Srpske u toku ove sedmice pokrenut će inicijativu za sazivanje posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o slučaju kupovine poslanika, rekao je šef kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Srpske Vukota Govedarica. Savez za promjene će u toku ove sedmice prikupiti i više potpisa nego što je potrebno za sazivanje posebne sjednice Parlamenta Srpske, rekao je Govedarica nakon sastanka opozicionih stranaka u Banja Luci. U toku sedmice opozicione stranke će pokrenuti inicijativu za sazivanje posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o slučaju kupovine poslanika. Pošto je prema njihovoj računici stvar jasna i imaju većinu u Republičkom parlamentu, od predsjednika Milorada Dodika traže da na demokratski način preda mandat za novu vladu onim političkim strankama koje imaju većinu od 42 poslanika. Vukota Govedarica iz SDS-a upozorava da je u suprotnom spreman i plan B. Kao što je svojevremeno Dragan Čavić predao demokratski mandat onim političkim partijama koje su imali 42, budite uvjereni da će to isto uraditi Milorad Dodik vrlo brzo. Samo je pitanje hoće li Milorad Dodik biti demokrata i predsjednik svih građana Republike Srpske i
pokazati ono što je svojevremeno uradio gospodin Čavić, a to je da je bio predsjednik građana svih Republike Srpske. Samo je to pitanje da li će se desiti. Ukoliko se to ne desi, imat ćemo velike probleme i ne isključujem da ćemo imati ulicu. I prvi NDP-ovac uvjeren je da će Savez za promjene dobiti podršku za inicijativu od svih dobronamjernih poslanika. Dragan Čavić kaže da vladajuće stranke od danas nemaju većinu u parlamentu, već od tačke do tačke dnevnog reda. Da obezbijedimo 42 poslanika u Narodnoj skupštini, da se ta 42 poslanika promijenimo skupsku većinu, da promijenimo skupsko rukovodstvo, da izglasamo nepovjerenje vlade i da u skladu sa Ustavom pred predsjednika Republike da ga stavimo u situaciju u kojoj će morati da postupa po Ustavu. Da određuje mandatara, vrši izbor nove vlade, a da vlada bude u tehničkom mandatu dotle dok nova ne bude izabrana. Adam Šukalo tvrdi da vlada Srpske pada ukoliko se ne bude raspravljalo o aferi snima. Ako se bude raspravljalo, također će se pokazati u raspravi da je ova skupštinska većina zasnovana na političkoj korupciji, a oni koji budu to sprečavali da se ispita su saučesnici u izvršenju tog krivičnog djela. I moram da kažem da će utvrđivanje istine i činjenica u aferi Papak odrediti dalji put Republike Srpske. Hoću da kažem da ništa u Republici Srpskoj neće biti isto kao prije i da će se dobiti odgovori na mnoga pitanja. Ključno pitanje je da li ova vlast ima svoj legalitet i legitimitet. Prema tvrdnjama opozicije, vladajuće stranke nemaju skupštinsku većinu i zbog toga za sutra nije zakazan nastavak 4. redovne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Od danas je na snazi sporazum o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, čije cilj je priprema zemlje za buduće članstvo u Uniji. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju predstavlja okvir za odnose Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Ovaj sporazum postepeno uspostavlja područje slobodne trgovine između Evropske unije i te zemlje, saopšteno iz Brisela. Ovim dokumentom se utvrđuju zajednički politički i ekonomski ciljevi i ohrabruje regionalna saradnja. U kontekstu pristupanja Evropskoj uniji, sporazum služi kao osnova za sprovođenje procesa pristupanja, navodi se u saopštenju. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izjavio je danas da regionalna saradnja može doprinijeti ubrzanju razvoja, a time i stabilnosti regiona. Ivanić se na samitu 100 lidera jugoistočne Europe u Portorožu osvrnuo na Bosnu i Hercegovinu, rekavši da je presudno za rješenje političkih problema ove zemlje da ima ekonomski razvoj. Bez razvoja je težina političkih razlika veća, a sa boljim ekonomskim razvojem političke razlike postaju manje važne i ljudi su zadovoljniji te manje opterećeni unutrašnjim prilikama. Naglasio je to Ivanić dodajući da su u Bosni i Hercegovini zbog toga važni skupovi poput samita 100 lidera jugoistočne Evrope. Prema njegovim riječima, Bosna i Hercegovina mora mijenjati svoj imidž i od zemlje sukoba pretvoriti u zemlju koja pruža osjećaj sigurnosti. Sad sa ovim novim promjenama stvari su se promijenile. Novim pristupom promijenjene su, vidljivo da Evropa zaista otvorila vrata prema nama i mi tu priliku moramo iskoristiti. Koliko je sad ne iskoristimo, tim prije što iza nje stoje Velika Britanija i Njemačka, mislim da dugi niz godina poslije ovoga niko drugi se neće ozbiljno suditi da nam otvori neku novu šansu i zato smo mi ispunjavanje obaveza po tom osnovu prišli zaista vrlo ozbiljno. Upitan za prednosti Bosne i Hercegovine u oblasti spoljne trgovine, Ivanić je ukazao na snažnije odnose sa muslimanskim dijelovima svijeta, zahvaljujući, kako je rekao, velikoj populaciji islamske vjeroispovijesti u Bosni i Hercegovini. Službenici Uprave kriminalističke policije MUP-a Republike Srpske podnijeli su izvještaj specijalnom tužilaštvu protiv lica čiji su inicijali VD. Zbog osnova sumnje da je kao vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Nikola Tesla zloupotrijebio službeni položaj i izvršio poslovnu prevaru, čime je ovom preduzeću uzrokovao štetu od 1.104.878 km. Zamjenik načelnika uprave kriminalističke policije Nedeljko Lubora rekao je da se navedeno lice tereti da je ova krivična djela počinilo od 9. oktobra 2012. do 24. marta 2014. godine i na taj način omogućio sticanje protivpravne imovinske koristi pravnom licu Nikola Tesla Keln od 500.175 km. On je naglasio da je MUP raspisao potragu za navedenim licem i rad na ovom predmetu se nastavlja. Lubura je dodao da Uprava kriminalističke policije nije upoznata gdje se navedeno lice nalazi, niti je bilo ko sa njim na bilo koji način uspostavio kontakt.
Protiv predsjednika Bošnjačkog pokreta za ravnopravnost naroda Sajfudina Tokića je proširena istraga zbog toga što je javno podržavao terorizam, piše Glas Srpske. Tokić je javno podržavao teroristički napad na policijsku stanicu u Zvorniku, postavivši na svom Facebook profilu fotografiju krvi ispred policijske stanice Zvornik, nakon što je terorista Nedim Ibriš ubio policajca Dragana Đurića i ranio dvojicu njegovih kolega. Pored fotografije napisao je da Bošnjaci treba da uzmu sudbinu u svoje ruke. Motociklista iz Čačka Milan Stefanović, koji se nakon što je napadnut u Federalnom Sarajevu oporavlja u bolnici Istočno Sarajevo, danas je pušten kući. A u Sarajevu zabilježen još jedan napad na turistu u ugostiteljskom objektu. Napadnut je Amerikanac. Motociklista iz Čačka Milan Stefanović, koji se oporavlja od napada u Sarajevu, pušten je kući. Stefanović je rekao da na sreću nema ozbiljnijih oštećenja, te da još ima vidljivu povredu oka. On je podsjetio da je došao na motoskup na Pale i da je njih petorica otišla u Sarajevo da posjete Baščaršiju, ali ih je na povratku od vječne vatre napala grupa građana. On je naveo da su o incidentu obavješteni policije i ambasade, te da su ostala četvorica bajkera izjave dala samo u policiji na Palama, dok iz MUP-a kantona Sarajevo niko nije uzeo izjave od njih. Prema njegovim riječima, federalna policija ih je nakon napada samo propratila do izlaza iz grada. 35-godišnji Amerikanac pretučen je u ugostiteljskom objektu u Sarajevskoj opštini Stari grad i tom prilikom zadobio je teške povrede. Iz MUP-a Sarajevskog kantona saopšteno je da je Amerikanca napalo za sada nepoznato lice. U saopštenju MUP-a navedeno je da je povrijeđenom ukazana ljekarska pomoć u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, gdje su ljekari konstatovali teške tjelesne povrede. Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Miladin Stanić pozvao je vladu Srpske da isplati obaveze prema poljoprivrednicima. Dug prema poljoprivrednicima trenutno iznosi 50 miliona konvertibilnih maraka, tvrde u Srpskoj demokratskoj stranci. SDS-ovac Miladin Stanić smatra da vlada iz reda se da isplata izuzme samo penzionere i borce, a da svi ostali budžetski korisnici treba da dobijaju jednako prema dospjelim obavezama, odnosno da se poljoprivrednici ne stavljaju na začelje prioriteta. O značaju poljoprivredne proizvodnje suvišno je govoriti, kaže Stanić, jer upravo ona stvara profit i živi. Iz 2014. koji se odnosi na posticaje u poljoprivredi i precizan iznos je 13 miliona i 200 hiljada maraka. Ministarstvo poljoprivrede i ministar Mirjani su više puta u javnosti obećali da će do razno raznih prethodnih rokova te obaveze biti isplaćene, ali oni to nisu ispoštovali, naprotiv, slagali su i javnost i poljoprivredne proizvođače i slagali su i udruženja poljoprivredna koje im se iz dana u dan obraćaju da se to pitanje razriješi. Prema njegovim riječima, dug prema poljoprivrednicima trenutno iznosi 50 miliona maraka. Također poručujem vladi da su Republiku Srpsku, kad je u pitanju financije i funkcionisanje Republike Srpske u financijskom dijelu, u ekonomskom, socijalnom, Republiku Srpsku dovela do zida i da je neizbješan krah ove vlade, a što koji dan duže ostane vlada na vlasti ova sadašnja, to su veći izgledi da moja stranka i naši koalicijni partneri prije dođemo na vlast, to jest da preuzmemo vladu. Stanić kaže da je veliki broj proizvođača mlijeka otpao iz prodaje, što će imati velike implikacije na sektor stočarstva. Javni poziv raspisan od strane Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite i Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske poslodavcima i nezaposlenim licima za korištenje sredstava po projektima zapošljavanja traje do 3. juna, do kada je i rok za podnošenje prijava. Zavod za zapošljavanje Republike Srpske realizuje projekat podrške zapošljavanju u privredi Republike Srpske u 2015. godini, čija je ukupna vrijednost 4 miliona 520 hiljada konvertibilnih maraka, a koji se financira iz sredstava Zavoda. Projektom je obuhvaćeno zapošljavanje lica sa evidencije na period minimalno 12 mjeseci na puno radno vrijeme sa stepenom stručnog obrazovanja od nekvalifikovane do visoke stručne spreme, koji aktivno traže zaposlenje. Potvrdili su nam u Zavodu za zapošljavanje, odakle napominju da na javni poziv ne mogu da apliciraju firme iz javnog sektora, niti poslodavci koji nisu ispoštovali ranije projekte. Za komponentu zapošljavanja kod poslodavca 60% sredstava se daje odmah nakon zaključivanja ugovora, a 40% nakon 12 mjeseci. Znači, ugovori se zaključuju na neodređeno vrijeme, ali mi kontrolišemo, znači, 12 mjeseci.
i kada je u pitanju samo zapošljavanje, odmah po zaključivanju ugovora isplaćuje se 70% sredstava, a 40% nakon 12 mjeseci. Ovaj javni poziv pozdravljaju iz Bijeljinskog zanatsko-preduzetničkog udruženja Preduzetnik, odakle apeluju na poslodavce da iskoriste sredstva koja se nude, a nezaposlenima da se usmjere ka zanatskim djelatnostima i preduzetništvu, koje za početak rada ne zahtjeva velika ulaganja. Preduzetništvo je definitivno u našim uslovima budućnost, velika, državne, naravno, njih više i nema, jeli, preduzeće, ali bilo kako preduzeće, čekanje da vam neko obezbedi posao je definitivno u našim uslovima, nažalost, utopija, ali pokazalo se, to je surova realnost, to je tako i prije kasnije mladi ljudi, naravno, što se moraju okrenuti samo zapošljavanju, pokretanju sopstvenog biznisa. U toku je i javni poziv za zapošljavanje i samozapošljavanje djece poginulih boraca Vojske Republike Srpske, ratnih vojnih invalida i nezaposlenih demobilisanih boraca, a vrijednost ovog projekta je 2,5 miliona konvertibilnih maraka, kao i projekat zapošljavanja lica iznad 45 godina starosti. Sve to teško zapošljivo, ali ovi projekti do sada su stvarno davali efekta. Ja kažem, nek se zaposli 50 lica ovdje na području Bijeljine, a zapošljavano je uvijek više. To puno znači u ovom teškom vremenu. Prioritet u korištenju sredstava između ostalih imaće programi kojima se stvaraju uslovi za zapošljavanje u oblasti poljoprivrede, prerađivačke industrije i proizvodno-uslužnih djelatnosti, programi gdje je djelatnost bazirana na korištenju domaćih sirovina, kao i programi kojima se podstiče zapošljavanje lica sa deficitarnim zanimanjima, posebno u nerazvijenim, izrazito nerazvijenim opštinama. Rok za podnošenje prijava je 3. jun. Tri porodice poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od prve do pete kategorije danas su u naselju Repca u opštini Pale dobili ključeve rješenja stanova. Stanovi su dodijeljeni u okviru programa potpunog stambenog zbrinjavanja porodica poginulih i ratnih vojnih invalida koji financira Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite u saradnji sa lokalnim zajednicama. Ključeve i rješenja su dobili Vukašin Vitor, Milenko Ćodo i Petko Andžić. Ratni vojni invalid Vukašin Vitor, koji je danas dobio ključeve stana, zadovoljan je i ističe da država i lokalna zajednica ipak brinu o porodicama poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Hvala Republici Srpskoj. Ipak se misli i na porodice poginulih i na invalide, pa mnogo mi znači, mnogo mi znači. Mnogo ima taj svoj kutak. Za izgradnju stanova za porodice poginulih i ratnih vojnih invalida u naselju Repca, opština Pale obezbijedila je zemljište, a vlada Republike Srpske izgradila stambenu zgradu. Mi ćemo ove godine završiti putnu infrastrukturu, odnosno saobraćajnicu ulice Ivana Kosanića koja vodi do ove zgrade i riješiti infrastrukturne probleme ovog dijela Dušanova koji su jako veliki, ali evo svake godine gledamo da napravimo neki iskorak. Iz boračke organizacije opštine Pale istakli su da je danas na području ove opštine završen program vlade Republike Srpske koji se odnosi na potpuno stambeno zbrinjavanje prioritetnih grupa porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije. Služenjem svete arhijerejske liturgije, svečanom litijom i lomljenjem slavskog kolača u Gacku je proslavljen Trojčin dan slava opštine i hrama Svete Trojice. U novosagrađenom hramu liturgiju je služio episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Grigorije uz sasluženje sveštenstva. Vladika je ovom prilikom istakao da je ovo dan kada je Gospod doživio svijet. Braćo i sestre, veliki dan i velika slava za nas koji se danas nalazimo u ovom divnom mjestu, u ovom Božjem gradu, u ovom Božjem hramu, u ovom srcu ovoga grada. Kako to tradicija nalaže, uslijedilo je lomljenje slavskog kolača, a potom je mnoštvo građana u svečanoj litiji prošlo glavnom gradskom ulicom do stare crkve. Čestitajući okupljeni praznik, načelnik opštine Milan Radmilović izrazio je nadu da će na sljedeći Trojičin dan Gacko imati završen hram. Iljačani prave crkve i ove godine u peše sela radimo i završavamo, da će Bog i da ćete vi da ovaj veliki hram u gradu završimo do godine i da ga prilike ove doba svješta Patrijarh Srpski. Do tada srećan i slava, da mnoga idete.
Praznik je bio prilika da se dodijele nagrade najboljim osnovcima i srednjoškolcima. Jovan Grgur proglašen je za đaka generacije u srednjoškolskom centru Pero Slijepčević, a Ljiljana Zelenović najbolja je učenica osnovne škole Sveti Sava. Ni ove godine nije izostao bogat program. Pored domaćih kulturno-umjetničkih društava Zelengora i Sava Vladislavić, te društva guslara i epskih pjesnika Tešan Podrugović, proslavu su pjesmom obogatili i guslarska društva Lazar Sočica iz Plužina i Žiče iz Kraljeva. Mi već tradicionalno skoro 5 godina obavezno dolazimo da na bratsko druženje sa našom braćom iz društva guslara Tešan Podrugović iz Gackog. Velika mi je čast što sam ovdje danas i dio ove priče i dio ovoga druženja organizacije. Ja ne mogu da kažem više nego fenomenalno. Proslava Trojičin dana počela je u subotu večer saborom pjesme i folklora na platou ispred hrama Svete Trojice u centru grada. Srpska intelektualna elita mora da ima odgovornost i da na sebe preuzme obavezu kako bi srpski nacionalni interes bio ispred svake politike i ideologije. Poruka je sa promocije enciklopedije Catena Mundi i studije Pravo i pravoslavlje, kao i drugih naslova izdavačke kuće Catena Mundi. Sinteza Srba i srpstva treba da bude krovna ideja srpske nacionalne elite, ma kojom se oblašću bavila, a srpski narod treba ozbiljnije da se okrene samo spoznaji i jedinstvu, poručeno je sa promocije naslova izdavačke kuće Catena Mundi, koja je održana u Kulturnom centru Pale. To bi podrazumevalo da dakle postoji neka krovna ideja nacionalnog interesa koja je iznad svake ideologije i iznad svake politike. Ona bi u stvari omogućila da srpski narod postigne ono što upravo nije bio postigao u 20. veku, to je ideja kontinuiteta koja podrazumeva dakle da šta god da se dešava, kako god političke promjene da se dešavaju, kako god epohalne svjetske promjene i revolucije da se dešavaju, naš narod ima elitu koja je u stanju da vodi računa o njegovim interesima tako što će oblikovati kulturnu politiku. Autor studije Pravo i pravoslavlje Zoran Čvorović izrazio je zadovoljstvo što je ovaj naslov predstavio pred narodom Republike Srpske, koji je, kako kaže, kulturološki isti kao i narod u Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj i svakoj drugoj zemlji u kojoj Srbi žive. Knjiga Pravo i pravoslavlje posvećena je jednoj malo izučavanoj temi, a ja kao neko ko na pravnom fakultetu predaje pravno-istorijske discipline, zaintrigiralo me da u pravu pronađem hrišćanske temelje, jer se prilikom donošenja Ustava takozvane Ujedinjene Europe postavilo pitanje koliko u evropskom pravu, koliko evropsko pravo uopšte duguje hrišćanstvu. Evropsko pravo duguje mnogo hrišćanstvu, koncept ljudskih prava i sloboda je zasnovan na hrišćanstvu, na onome što je sveti apostol Pavle rekao, da nema ni jelina, ni skita, ni roba, ni muškog, ni ženskog, nego da smo svi jedno u Hristu. To je temelj jednakosti ljudi pred zakonom. Pored enciklopedije Catena Mundi i studije Pravo i pravoslavlje, izdavačka kuća Catena Mundi promovisala i drugi naslovi iz oblasti sociologije, ekonomije, istorije, geopolitike, kulture i prava. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić poručio je prilikom obilaska kopnene zone bezbjednosti da je Srbiji mir važniji od svega i da je zato spremna da reaguje na svaki bezbjednosni izazov. Pošto imamo posla sa terorizmom koji se sa Kosova i Metohije preliva na Makedoniju i pošto znamo kakvi su planovi politike koja to organizuje, vojsci i žandarmeriji smo jasno rekli da su u miru, ali da se ponašaju kao da su u ratu, rekao je Nikolić. Naša prednost u odnosu na to prelivanje terorizma je kopnena zona bezbednosti kroz koju ne mogu da prođu naoružene grupe da počine u gradovima nekakve zločine. Naša prednost je što smo naučeni u svim ovim decenijama na oprez, na to da nam mnogi ne žele dobro. U Specijalnom sudu u Beogradu počelo je suđenje četvorici nekadašnjih pripadnika resora državne bezbjednosti optuženih za ubistvo novinara i vlasnika dnevnog telegrafa Slavka Ćeruvije, a optuženi su negirali krivicu. Na optuženičkoj klupi su nekadašnji načelnik RDB-a Radomir Marković, šef Beogradskog centra DB-a Milan Radonjić i glavni obavještajni inspektor u drugoj upravi resora Ratko Romić.
dok će se pripadniku rezervnog sastava tog resora Milanu Kuraku suditi u odsustvu, jer je u bjekstvu i za njim je raspisana međunarodna potjernica. Sudija je upozorila kćerku ubijenog novinara Jelenu Ćuruviju da ne može da prisustvuje suđenju dok ne bude saslušana kao svjedok, pa je Jelena Ćuruvija napustila sudnicu. Iz svijeta. Demokratska stranka italijanskog premijera Mattea Renzija na putu je da pobjedi u 5 od 7 regiona čiji su građani jučer glasali za nove lidere, a odlične rezultate ostvarili su Sjeverna Liga i Pokret 5 zvijezda. Jučerašnje lokalne izbore u Italiji obilježio je slab odziv glasača. Na biralište je izašla samo polovina građana s pravom glasa, a mnogi su iskoristili vrijeme za porodične aktivnosti tokom nacionalnog praznika. Sjeverna Liga, koju predvodi Matteo Salvini, pobjedila je u Venetu, svom tradicionalnom uporištu, ali i u Liguriji, koja je do sada bila naklonjena demokratima. Komičar Bebe Grillo i njegov Pokret 5 zvijezda također su dobili dosta glasova u italijanskim regionima. Uprkos pobjedama u 5 regiona, Renzijeva stranka nije ponovila dobar rezultat kao na prošlogodišnjim izborima za Evropski parlament. U Američkom senatu nije postignut dogovor o produženju programa kojim se omogućava prikupljanje podataka o telefonskim razgovorima Amerikanaca. Glasanje o zakonu o slobodi, koji je izmijenjen i nameće veće kontrole prikupljanja telefonskih podataka, neće biti održano do kraja sedmice. Neusvajanje zakona Bijela kuća ocjenjuje kao neodgovoran propust senata. Predstavnički dom je velikom većinom usvojio zakon o slobodi, prema kojem se za NSA okončava prikupljanje podataka o telefonskim razgovorima, ali ta agencija zadržava pravo da pretražuje informacije telefonskih kompanija, zavisno od slučaja. Međutim, republikanci su u Senatu blokirali usvajanje nacrta prije početka prošlog prazničnog vikenda. Neusvajanje nacrta znači da američke bezbjednosne službe privremeno gube pravo da prikupljaju podatke o razgovorima, da nadziru osumnjičene za terorizam i da vrše nasumično prisluškivanje osumnjičenih. Više od 680 ljudi u Južnoj Koreji izolovano je pošto su bili u kontaktu sa zaraženim virusom MERS, od kojeg su stotine ljudi umrle na Bliskom istoku. U Južnoj Koreji zabilježeno je 17 slučajeva bliskoistočnog respiratornog sindroma MERS, pošto je jedan čovjek bio pozitivan na ispitivanju poslije povratka iz Saudijske Arabije. To je bio prvi zaraženi koji je prenio virus članovima porodica i osobama koje su ga liječile u bolnici. Južnokorejski ministar zdravlja rekao je da su 682 osobe koje su bile u kontaktu s pacijentima izolovane u državnoj ustanovi za sprečavanje širenja bolesti. MERS je otkriven 2012. godine i najčešće se od njega oboljevalo u Saudijskoj Arabiji. Pripada porodici koronavirusa poput obične prehlade i SARS-a i može izazvati groznicu, probleme s disanjem, upalu pluća i otkazivanje bubrega. Vjeruje se da je virus prvo prenesen s kamila, ali se može prenositi i preko ljudskih tjelesnih tečnosti. Pratili ste Dnevnik Prima mreže. Sa vama smo i sutra od 18:30. Ugodno večer. Koalicija SNSD, DNS i SP odlučno da afirmiše i zaštiti sve institucije u Srpskoj. Igor Radovičić napustio poslanički klub, ali ostaje u SNSD-u. Opozicija pokreće inicijativu za posebnu sjednicu parlamenta Srpske. U Sarajevu još jedan napad na turistu. U ugostiteljskom objektu napadnut Amerikanac. U Beogradu počelo suđenje za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije. Južna Koreja, izolovano 680 ljudi zbog virusa MERS. Sutra sunčano i toplo.